Ivan Španović, Jasmir Kolašinac i ostali velikani naše atletike su počeli u školskom dvorištu. Malo po malo Srbija je postala atletska velesila. Sada se ne postavlja pitanje da li će, već koju će medalju osvojiti naši takmičari. Međutim, put od početka do medalje je dug, a sve počinje u školi. Atletika možda nije isplativ sport kao recimo fudbal ili košarka, ali kraljica sportova u Srbiji raste iz godine u godinu. Dokaz za to je i današnja manifestacija u osnovnoj školi Tanasko Rajić, koju je podržala i lokalna samouprava. Danas u školi Tanasko Rajić održava se promo takmičenje Postani zvezda dečije atletike. Meni je mnogo drago što se u našem gradu održava ovo takmičenje, imajući u vidu da će još u 12 lokalnih samouprava takođe se izvršiti ovo prvo takmičenje, imajući u vidu da je grad Čačak grad sporta, grad atletike, gde su poznati mnogi atletičari koji su promovali slavu grada Čačka i Srbije. I naravno, sledeće godine se održava dvoransko prvenstvo u Beogradu. Ovo je sve priprema za to takmičenje. U samoj školi izuzetno zadovoljstvo zbog odziva učenika. Atletika sve više zaokuplja mlade i to je dobro, kaže direktor škole Mile Tešić. Osnovna škola Tanasko Rajić već godinama unazad aktivno podržava sva atletska takmičenja i zdrav način života na nivou grada. Već godinama aktivno učestvujemo u Neslatetskoj lizi Srbije, gde smo najkvalitetniji i najbrojniji učesnici. I danas smo pokazali koliko smo spremni da učestvujemo u atletskim takmičenjima, gde su se učenici 2., 3. i 4. razreda odazvali u promociji Evropskog prvenstva atletike koje će se održati u martu 2017. godine u Beogradu. Za Atletski klub Sloboda ovakve manifestacije su od velikog značaja, jer škole su mesto odakle ovaj klub crpi talente. Najbolji se današnje takmičenje će na završno takmičenje u Beogradu, gde će predstavljati svoj grad. Tamo treba da pokažu sav svoj talent, tvrdi trener Slobodinih atletičara Slobodan Iđović, a istovremeno odluku da Sloboda bude promoter evropskog prvenstva vidi kao veliku čast. U Beogradu 2017. godine održava se evropsko prvenstvo za seniore, naravno u dvorani. Povodom toga, grad Čačak je jedan od 7 gradova u kojima se radi ovo današnja manifestacija, to je promocija atletskog prvenstva Evrope Beograd 2017. I mi kao ispred Atletskog saveza Srbije smo delegirani kao klub, Atletski klub Sloboda, tako da smo zajedno sa osnovnom školom Tanasko Rajić pokušali da uradimo ovo što danas treba predstavimo ovde, to je znači promocija. Današnja manifestacija u osnovnoj školi Tanasko Rajić je u potpunosti uspela. Sigurni smo da će najbolji na pravi način predstaviti Čačak na završnom takmičenju. A također znamo da će svi sa velikom pažnjom pratiti nastupe srpskih atletičara u Beogradu u martu naredne godine.